Nismo videli ni jednu šansu. Možda će ovo biti tamo u kaznenom prostoru rivala Karaklajić, ali je to došlo do njega sada. Petković, lepo je probio Petković, gađa, bilo je dobro. Odbio je ovo Popoviće u 12. minutu, ali onda tamo ne dozvoje na poziciju u nastavku akcije kada je Stojiljković došao do lopte. Evo, prve niska lopta koja je izblokirana, Momčilović dobro postavlja. Vusu u nedozvoljenoj poziciji na trenutak bio Vlajter, zato je Vusu morao da sačeka pravi trenutak za odigravanje. Vlajter, dobra lopta, ovo je dobra prilika, Cvetković nije uspeo, a onda je Bermudez pogodio spoljni deo mreže. Kasnio je Cvetković, rekao bih, između Momčilovića i Đermanovića. Momčilović može da organizuje napad, to je mu svojstveno sa pozicije defanzivnog veznog. Može li se odavde šutirati? Vlajter, Preković procenio ovu loptu i ona je otišla pored gola. On se dobio polovinom poluvremena. Centar šut Stojiljkovića. A do nesiguran uh, prečku je pogodio Krstić, čini mi se. Ovo je bila dobra prilika za napredak. Iznenada nakon očajne reakcije Ada u 29. minutu mogao je napredak da povede. Prvom prilikom verujem da ćemo videti na uspornom stipu. Koliko god je mogao. Da vidimo ovde Tošeskog. Tošeski. On i Ado u duelu. Bivši futboler iz Spartaka. Dževčeva krvi. Krstić gađa. Popović ovoga puta brani. Šut Krstića sa distance. Ali ovoga puta zaista nije bio. Ovo je dobro odigrano. Gobeljić je... Gobeljić centrirao. Prebacio loptu na desnu nogu, a Cvetković kao da nije očekivao. Bio u sredinu, gubi loptu, evo Petkovića, gleda Petković komu pomaže preko leve strane, stići će ovo Karaklajić, čini mi se pre Ada, hoće. Karaklajić ko njemu pomaže, tu se priključio Ignjatović, dobro sačuvao loptu. Petković, Karaklajić, Ignjatović, Đermanović pomalo i panično, loše je zahvatio Krstić, evo gola Krstića! 41. minut, nije baš sa istog mesta, ali je isti ovaj gol pogodio i pre dve nedelje na ovom istom stadionu, kada je u 35. minutu bio strelac takođe za vođstvo od 1-0 protiv Spartaka Ždrepčeve krvi. Sada u 41. rekao bih koji metar udesno u odnosu na tu prethodnu... Sao, da li je ovde ostavio u terenu, mislim da nije, ali svakako kraj prvog poluvremena u ovom trenutku. Poluvremena koje je rezultatski pripalo na pred golom. Miličić, Marinković, Bukorac i Vukajlović u defanzivi, Tošeski i Krstić defanzivni vezni, Ignjatović, Stojiljković i Karaklajić iza Petkovića. Vidimo ovaj napad, Ovusu preti, Ovusu šutirao je, odbijena lopta, kako se obrukao Cvetković. 46. minut, nije ovo veče, bar ne za sada, ono tokom kojeg će... Anan, ušao u sredinu, dobra lopta, nema nedozvoljene pozicije, Preković brani. Ovo je bila velika prilika za Vlajtera, nije Preković spavao i 55 minuta bez posla. Bermudez odradio veliki posao, ali da li je Vlajter mogao bolje? Rekao bih da je morao iz ove situacije jedan na jedan pravovremeno. Njegove noge, evo Paločević, okrenuo se. Momčilović je. Đermanović. Ne može ništa iz ove pozicije. Ovusu. Ovusu. Lepo za Vlajtera. Greška Prekovića 1-1. 61. minut. OFK Beograd stiže do izjednačenja. Isplatila se upornost gostujućih igrača koji jesu zaista bili bolji od početka ovog drugog dela i u 61. minutu Gleofilo Vlajter je doneo izjednačenje svom timu. Pogledajte. Preko 219 minuta proveo na terenu ove sezone. Da vidimo Stojiljkovića, Popović je ovo odbio
Dobar napad napretka. Konačno nešto konkretno u drugom poluvremenu od domaćina. I ovo je prva šansa za bilo koji tim nakon pogotka. Za bilo koji tim nakon pogotka Vlajtera u 61. minutu. Vukajlović je centrirao, je Stojiljković, pa onda pokušaj iz odbitka. Usu će centrirati drugo poluvreme. Igračka i rezultatski pripada OFK Beogradu definitivno. Ovusu, niska lopta, Đermanović pogodio ovde u leđa Čubru, mislim da nema penala. Đermanović, dobar klizići start, izborio se za udarac, ali onda je on izblokiran. Vukajlović pa zajedno sa loptom van terena ka arbitru Jekniću. Da li je možda ova prethodna situacija ovde nešto da je sporno? Ovde je odigrao rukom Marinković. Aha. Ovde je očito lopta pogodila Marinkovića u ruku. Da li je ovo idealan ugao? Jedanaesterac za OFK Beograd. Prošlo mu pored noge i završilo u mreži. Da vidimo sada. 90. minut. Paločević i Preković. Paločević siguran. OFK Beograd vodi u Lazarevcu 2-1 od 90. minuta. Mogla bi sudijska nadoknada da traje nekih 6-7 minuta, toliko bi vremena imali igrači Napretka da pojure ovaj zaostatak, da dođu do boda, da dođu do izjednačenja. Stojiljković. Karaklajić. Pomaže Vukajlović. Karaklajić. On centrira. Evo šansa. Obradović spustio glavom. Dobra je prilika, ali je odbranio ovaj pokušaj bubnja Balša Popović. 94. minut. U 94. minutu Saša Marjanović će centrirati. Marjanović, oštra lopta, pala je tamo i Preković je došao u kazneni prostor i vala, niko nije uspeo da je zahvati. Karaklajić, Preković skočio, gol Napretka je prazan. Mogu li to da iskoriste fudbaleri OFK Beograda? Ide ova lopta ka golu, mislim da neće stići, da će Vukajlović doći do ove lopte. Nije ni stigla lopta do gola, niti je išla u okvir gola. Mituljikić, Paločević, centaršut na suprotnu stranu, 3-1, 99. minut. Potvrđena je pobjeda OFK Beograda u Lazarevcu. Jedan brz napad koji je pogotkom završio Stanojlović. Eto, pogodak protiv bivšeg tima za još jednu pobjedu OFK Beograda. Paločević posle gola sa bele tačke upisuje i asistenciju za Slobodana Stanojlovića, koji je u 99. minutu posustao u nastavku. OFK Beograd to iskoristio i sa tri pogotka režirao preokret, nastavio sa serijom odličnih rezultata na strani OFK Beograda.